U sklopu turneje koje je ženska rukometna reprezentacija Kine ima u Srbiji bio je i meč u sportskoj hali Jasa protiv aktualnog šampiona naše zemlje Jagodine. Pobedila je Jagodina rezultatom 26:24. Odlična provera za tim Dragana Markova uoči početka play-offa i duel sa medicinarom iz Šapca. Odlična pripremna utakmica, interesantna, neobično. Ipak gošći iz Kine na drugačiji način igraju nego evropske ekipe i svako koje je bilo interesantno, nadam se da je publika mogla da uživa na lepoj rukometnoj predstavi. Kažem, za nas ono što je najvažnije, u petak ovde u Jagodinu 19:00 utakmica sa medicinarom, početak play-offa, borba za titulu, u sklopu toga je bila i ova utakmica i poziv publici, naravno, da zaista napuni halu, jer to nam uvek znači. Drago mi je što smo imali priliku da odigramo utakmicu protiv reprezentacije Kine, koja nam je dobra provjera pred početak play-offa. Također, drago nam je što smo izborile tu pobjedu, čestitala bih protivničkoj ekipi i mojoj ekipi na pobjedi. U petak nas već očekuje utakmica protiv medicinara i ovom prilikom bih pozvala navijače da dođu u što većem broju i da nas podrže. I selekciji Kine mnogo znače utakmice koje igraju u našoj zemlji. Važan meč za nas za 3 nedelje. 2 sedmice smo bili u Mađarskoj, a ovo nam je tek drugi meč, pa naše rukometašice još nisu dostigle pravi nivo, ali sam srećan jer smo u dobroj formi. Ove utakmice potvrdile su da Srpski olimpijski komitet ima odličnu saradnju sa kineskim, ali i prijateljske odnose dve zemlje. Nama je jako drago da, pored 30-dnevne evropske turneje, da 15 dana oni iskoriste i provedu u našoj zemlji. Naravno, zajedno sa Rukometnim savezom Srbije napravili ove njihove pripreme i da mogu da se osjećaju kao kod svoje kuće i da uopšte njima ovo znači za kvalifikacije za olimpijske igre koje će oni imati u septembru meseca u Aziji. Domaćin Jagodina je zaista sjajna, atmosfera uopšte u hali i zaista smo oduševljeni i još jedno se pokazalo da su Jagodinci uvek odlični domaćini i uopšte nismo imali sumnje da će se oni osjećati kao kod svoje kuće u Jagodini. Dakle, rukometašice Jagodine okreću se sada borbi za odbranu titule državnog prvaka i play-offu koji će započeti u petak, a dočekuju medicinar iz Šapca.